Pod sloganom Dug život za sve, medicinski stručnjaci ove godine ukazuju na važnost imunizacije. Obuhvat obaveznom vakcinacijom deca u okrugu bio je manji u 2020. godini, ali se za prošlu godinu ocenjuje kao dobar. Najbolji i najviši obuhvat je vakcinom u porodilištu, BCG vakcinom, iznad 96% i obuhvat vakcinom difterija tetanus pred polazak u školu, koji je skoro 99%. Protiv kojih još bolesti se vakcinišu deca uzrasta do 14 godine, evo recimo? Cilj je da se vakcinišu, znači, protiv pentaksimom, petovalentnom vakcinom, protiv difterije, tetanusa, pertusisa ili velikog kašlja, hemofilus, tu je sadržano protiv 5 bolesti, protiv B hepatita i sada od ove godine, 2022. pred polazak u školu daje se četvorovalentna vakcina tetraksim. Pred polazak u školu primaju protiv malih boginja MMR i sada taj tetraksim, a u prvoj godini života pentaksim u 3 doze i protiv pneumokoka. U svim slučajevima obuhvat u okrugu u prošloj godini veći je od 80%. Primanje ovih i još nekoliko vakcina predviđeno je državnim kalendarom imunizacije. Kontinuirano se sprovodi imunizacija u svim domovima zdravlja, u dečijim dispanzerima, u službi za zdravstvenu zaštitu dece, da se postigne ono što je propušteno. Znači, radi se intenzivno na vakcinaciji propuštenih prilika u toku 2020. i 2021. pozivaju se deca koja su praktično propuštena. Kroz istoriju o značaju vakcinacije svedoči i zaustavljanje epidemije variole vere, sprečavanje širenja bolesti dečje paralize, a važan je i uticaj imunizacije na sprečavanje epidemije malih boginja. Zbog manjeg obuhvata epidemije ove bolesti registrovane je u Srbiji 2018. godine. Cilj je održati obuhvat veći od 95% da ne bi bilo novih epidemija, kaže dr. Kazec.